Poštovani gledaoci, prije i najave ovoga našeg raporta sa mjesta gdje se događaju ove najbliže rečeno neprijatne stvari, vjerovatno i jedna od sretnih vijesti, upravo u toku su pregovori, razgovori sa nekolicinom odmetnika sa one druge strane. Evo naša kamera bilježi upravo taj razgovor i najvjerovatnije da ćemo se i mi moći približiti. Toliko smo puta sreli, ali na drugim linijama, na drugim frontovima, poznatog hođu, komandanta jednog od bataljona u 501. Brdskoj brigadi. Komandant, šta je ovo sad ovdje, šta se dešava? Evo, počnemo da razgovaramo, nećemo sad, šta ćemo. Vidjet ćemo, sastavno vidjet ćemo, pokušat ćemo razgovarati ko ljudi. Valjda smo ljudi. Dalje ćemo vidjeti. Pa do juče su i ovi momci i ovi momci bili i na Hasanom vrhu i na Grabežu, na Drenovom tijesno. Pa jeste, vidite sad ovu glupost. Ja mislim da opet trebamo i na Hasan vrh, i na Drenovom tijesno, i na Grabežu, i u Krupu, i na tamo Bojnu. Svugdje trebamo ponovo. I to skupa rame uz rame, a ne ovo da radimo. Vi ćete sad razgovarati? Da. Razgovarat ću, vidjet ću. Kako ćemo, vidjet ćemo. Pokušat ćemo da nađemo rješenje. Jupi. Pardon, juče ujutru jesam. Komandante, ako dozvolite da upitam, ko je najstariji među vama? Imamo najstariji ljudi. Ne mislim po godinama, nego po... Činjenama i on. Ali stariji uvijek moramo slušati. Da. Šta je ovo? Šta se dešava? Pa, dešava se nešto što izgleda davno planirano. Što sam ja vidio možda prije godinu i više dana. Zbog toga sam bio i udaljen iz oružanih snaga, iako sam prvi oficir koji je stavio se na raspolaganje svom narodu u ovoj krajini. Evo, ovdje su predstavnici 501. Brdske brigade iz 5. korpusa. Koja je tema vašeg razgovora? Šta vi očekujete od ovih razgovora? Ja očekujem ono što znam, jer ovdje mi je kuća, ovo je moj teren, ovdje mi je od Brandida svak živio, znam svaki grm, svaki čošak, znam svakog čovjeka u dušu. Znam da kakva su naređenja, da ne pucamo ni mi ni oni, međutim, znam
ekstremne grupe koje bi mogle da ugroze ili nas ili njih, što bi moglo da izazove sukob koji nije potreban ni nama ni njima, nego da pustimo da se to na najvišim vrhovima dogovori i da se ova stvar riješi. Ja koliko sam razumio, nema dogovora na najvišim vrhovima, jednostavno nema razgovora sa odmetnutom grupom, da tako kažem. Jer još uvijek su regularni zakoni Bosne i Hercegovine, država Bosna i Hercegovina, i svi smo krenuli u aprilu prošle godine u borbu za odbranu i oslobođenje Bosne i Hercegovine. Kolega, hoćete vi reći, iz koje ste vi jedinice prije ovih dešavanja? 521. Borska brigada. Ja sam još uvijek pripadnik te brigade, a mi i dalje, kako ste vi napomenuli, da smo se borili za Republiku Bosne i Hercegovine. Mi se i dalje borimo za Republiku Bosne i Hercegovine, a sad ovo rješenje koje je ponuđeno sa osnivanjem autonomne pokrajine, koja se naglašava u sastavu Unija Republika Bosne i Hercegovine. Znači i dalje... I dalje borimo se za Republiku Bosne i Hercegovine. Ja i dalje nosim znak RBIH, samo što mi je pod ovom bundom, da ne skidam sad. Znak koji nose svi i ostali ovi. No. I sa jedne i sa druge strane. I ostali, i ovi borci. Mi i dalje nosimo znak RBIH. Državni organi su rekli svoje, a i većim dijelom narod je rekao svoje. Zašto ste uporni? Molim? Nisam razumio, izvinite. Državni organi su rekli svoje za autonomiju, a i narod je većim dijelom rekao da je protiv autonomije, da prvo trebamo da se izborimo za slobodu i za mir, pa onda da razgovaramo kako ćemo imati političko ustrojstvo. Ne. Narod ipak ima pravo na izjašnjenje. A tu smo imali priliku da se suočimo sa činjenicama na Cazinu kad je bilo gužve, da se nekima sprečavalo da daju svoje lično izjašnjenje. Ako on izišao javno da iznese svoje lično izjašnjenje, može javno, tajno nije bitno, on izišao javno, narod taj, zašto se razgonio i tako? A mnogima nije zabranjeno da se izjasne, pa su izjasnili za Bosnu i Hercegovinu, a protiv autonomije? Apsolutno. Svaki ima pravo na izjašnjenje. Nikom ga ne može skratiti. Tako. Koje je tvoje mišljenje, kako se ovo riješiti? Najbolje bi bilo da se riješi mirno, ja mislim da se riješi mirno, jer koliko vidim da je raspoloženje i boraca, što je najbitnije, da se riješi mirno. A politika ima da odradi svoj posao. Jeste li pucali ovih dana? Ne. Ovdje je bez jednog ispaljenog metka prošlo. Znaju i ovi koji su bili sa druge strane, dečki. To su isto naši dečki. Ti si treća, četvrta, treća. Ej, časno. Doći se nikom gledati. Daj komande, biješ tamo. Komande, komande nazar. Oni su mi zakuhali. Gledajte mi Liko. Padla u burazan od malo. Kepica, ne. Kako se zove? Liko. Svoliko snaga je, gledamo ovdje okolo vrda. Koliko smo mi snaga potrebili gore. Moglo je gore, bilo četiri puta snaga više biti upotrebljeno, bilo bi ista stvar. Ne bi, nije narod. Gore ratovat protiv četnika, onda je svak bolestan. Imate li ograničene sposobne ili nemate? Nemate, znam ja da nemate. Sad je svak sposoban. Hajmo na grabež da vidimo ko je sposoban, ko nije sposoban. Sve pustite glavu, ne krade šta hoće. Ja sam počeo ratovat 21.4. prošle godine. U Bosanskoj Krušnoj. Kad sam... Stavu Teo Kladuš dobio cirkularno naređenje da Cazin, Bihać i Velika Kladuša upute po 250 boraca, a mi smo imali mobilisani negdje oko 134. Ja sam sa 101. otišao, drugi nisu otišao. Da. A vidiš grup ljudi da se ovaj... dobije na vremenu i te stvari, pa do... Da ja tebe upitam, koliko si puta bio na grabežu? Ja, bio jedno. Za kati čas. Sa 25 momaka, dobrovoljaca, pokpio sam i sulce jer mi nije su dali, isu ovako. Jesi osjetio ti šta znači četnik? Jesam. Osjetio sam 21. na 22. april prošle godine. Prije nego... Ljudi, mi svađamo ovaj narod. Nijedan Bišćan nije došao u grupu.
A kad ušto nije tamo, jedan ostao mrtav, četvorca zarobljena, jedan trajni invalid. Kažeš, nije, nije više. Bilo je Bišćana. Gdje su bili? Gdje su bili? Bilo je Bišćana. U maju. Neki ne zna za svoje porodice uopšte. Ne znam. Ja ne znam, dvije godine pa nisam. Pa i oni bi šta se treba zajedno da se bijemo, zašto ne znamo gdje se nam porezio? To je to, ej, to nam drugi narod omogućuje. Treba ja posao odraditi na koji smo počeli, ovo ostati za kraj. Ljudi moji, na stvari, on 1001 autonomiju što se tiče mene ovdje. Da. To ja ovako kažem iskreno, 1001 što se tiče. Nek svaki zaseok, sveke dvije kuće nek stvaraju sebe autonomiju, nek proglašavaju države, ministre, predsjednike, kako god hoće. Kad završimo rad sa četnicima. Da, i nek ide kroz državne institucije. Normalno, legalno, nek narod normalno, legalno odluči. Legalno je ovdje sad odlučio. Pa šta je odlučio narod? Zar potpisivanje inicijative nije jedna vrsta legaliteta koju svijet prizna? Ja vi razlikujete šta je inicijativa, šta je odluka naroda? Jel vi razumijete šta mi stvari hoćemo? Jel vi znate istoriju ovoga kraja uopšte? Šta mi stvari hoćemo? Ona ne bio cilj, a ja uđem s vama. E, ne možeš nebiti. E, možeš mi je preliti ovu vodu, još rađaj. Može. E, imamo ovoj kući vrati. Onda ne moraju pješavati, autobus ne direktno da će raditi. Prevoz plaća. Pa on se ide na prvo. To kao Bože. Dok je mogu muška ostavljena. Da vidim kako ide. Ha! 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 Ha!